U toku je konkurs za upis učenika u srednju školu unutrašnjih poslova Jakov Nenadović u Sremskoj Kamenici. Iz Niške policijske uprave podsjećaju da svi zainteresovani učenici imaju još 5 dana da se prijave na konkurs. Konkurs koji je otvoren 5. februara, završava se 26. februara. Da podsjetim da je raspisan za 224 učenika, znači u pitanju srednja škola unutrašnjih poslova u četvrogodišnjem trajanju. Konkurs je raspisan pod jednakim uslovima i za devojčice i za dečake. Pravo na učešće imaju kandidati koji ispunjavaju određene uslove, kaže Ranđelović. Pre svega potrebno su državljani Republike Srbije da imaju prijavljeno prebivalište na teritoriji Republike Srbije najmanje godinu dana, računajući do dana podnošenja prijave na konkurs, da imaju manje od 17 godina, računajući od 1. septembra, što bi značilo da su rođeni nakon 31. avgusta 2007. godine. Sljedeći uslov koji je važan da ispune jeste da nisu krivično osuđivani, odnosno da protiv njih nisu izricane vaspitne mere. Prijavu na konkurs podnosi roditelj ili drugi zakonski zastupnik uz prilaganje potrebne dokumentacije. Obrazac prijave može se preuzeti sa sajta škole ili u nadležnoj policijskoj stanici gdje se prijava i predaje. Prijava se također može predati i u samoj srednjoj školi unutrašnjih poslova. Nakon podnošenja prijave bit će održan prijemni ispit. Prijemni ispit ima 4 dela. Napomenula bih da je svaki ovaj segment eliminacioni, ali također bih napomenula da kandidati koji prođu sve ove kriterijume, ispune znači sve uslove konkursa, to ne znači da su konačno primljeni. Nakon ovoga slijedi još jedan veoma važan deo, a to je završni ispit. Završni ispit, znači kao i svi osmaci, imaju i naši kandidati, imaju obavezu polaganja završnog ispita. Tek nakon završnog ispita Ministarstvo prosvete dostavlja našem ministarstvu osvojene bodove na završnom ispitu, kao i bodove koji su učenici stekli u svom obrazovanju od 6. do 8. razreda, kao i bodove na takmičenjima. Nakon toga formira se preliminarna rang lista i komisija donosi konačnu rang listu. Školovanje je u četvorogodišnjem trajanju, a učenicima je obezbeđen smeštaj i ishrana u internatu, udžbenici, sva oprema i materijal za izvođenje nastave. Nakon završene škole učenici stiču mogućnost zasnivanja radnog odnosa u MUP-u. Iz Niške policijske uprave pozivaju sve zainteresovane dečake i devojčice da se prijave na konkurs i postanu deo tima koji radi na unapređenju bezbednosti zajednice. Kako kažu, ovo je pravi poziv za sve one koji su hrabri, odlučni, a pre svega žele da pomažu drugima i traže zanimanje koje će obavljati sa ponosom.